Predškolska ustanova Labud Pejović uskoro će dobiti dva nova igrališta za decu. Naime, trenutno su u toku radovi na njihovu izgradnju u dvorištu centralne zgrade u Bečeju i objektu u Bačkom Gradištu. Ono što znamo jeste da će ovo biti jedno veoma moderno, savremeno igralište i ovdje i u Bačkom Gradištu, tako da se mi radujemo i jedva čekamo da se ova postavka završi, da naša deca iz ova dva objekta mogu što pre da ga koriste i sa velikim zadovoljstvom da se tu igraju i ne samo da se igraju, nego da istražuju neke svoje mogućnosti. I nakon postavke ovih igrališta da će vaspitači zajedno sa decom i roditeljima organizovati još neke dodatne ovdje, da li rekvizite, da li neke poligone, shodno opet kažem nekim njihovim mogućnostima, da bismo nekako kompletirali ovaj prostor koji je realno zaista i veliki i da nekako ispunimo i da deca mogu kad izađu na dvorište zaista da ga koriste onako maksimalno za istraživanje i za njihov celokupni razvoj. Opština Bečej je u okviru sprovođenja mera populacione politike od kabineta ministarke za demografiju dobila 10,8 miliona dinara, a u projektu učestvuje sa 4,8 miliona dinara sopstvenih sredstava. Najveći deo novca biće usmeren za izgradnju dva igrališta, ali deo sredstava predviđen je i za edukaciju u oblasti populacione politike, kaže članica opštinskog veća zadužena za obrazovanje i socijalnu politiku Dalila Dujaković. Očekuje se da se tokom 2020. godine izgrade ova igrališta. Osim izgradnje igrališta, ovaj projekat također podrazumeva i svoj edukativni deo. S tim edukativnim delom smo želeli da edukujemo stanovništvo naše opštine na koji se ovaj projekat i odnosi, a to su mladi. Bio je plan da se tokom mjeseca novembra ove godine održe radionice edukativnog sadržaja. Do sada je održana jedna radionica sa temom psihološke podrške mladima. Međutim, zbog dobro poznate situacije sa virusom korona, te radionice su odložene do daljnjeg, te će biti realizovane u skladu sa objektivnim mogućnostima koje nas očekuju u narednom periodu. Još jedno igralište biće postavljeno u Proleterskoj ulici u Novom Selu preko puta Male pijace, gde su također u toku radovi.